Nalazimo se u centru Zvornika, ovo je ulica, a nije ni bitno kako se zove, ali ovdje nismo slučajno. Iza nas ove prostorije u staklu sa ovim povrhnim prostorijama gdje ćemo se spustiti, gdje je bila teretana, uskoro će biti sjedište filijale Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, onog čuvenog instituta na čijem čelu se nalazi gospodin Zeljković, koji je uhapšen zbog onih svih malverzacija, zloupotreba javnih nabavki, nevjerojatne pljačke u pandemiji koronavirusa. Pandemija još nije završena, ali oni nestaju. Sad se ne izvlače novci toliko na nabavkama maski, jer nema, srećom, još uvijek puno zaraženih, iako se nabavlja neki novi talas. Ali zato je dobro kupiti poslovni prostor za sjedište ovdje filijale Fonda za javno zdravstvo, Instituta za javno zdravstvo u Zvorniku. Naš Miroslav Ilić će nam reći više detalja, on je podnio krivičnu prijavu. Inače, ove prostorije su u maju mjesecu prodate od vlasnika, su kupljene za 1 000 000 maraka, i to tako što je dao neki skroman polog, a onda su preprodate Institutu za javno zdravlje za 2,2 miliona, tako da su čelnici Ujedinjene Srpske iz Zvornika, koji stoji za cijele operacije posla, zaradili oko 1 200 000 maraka, što će naravno njima dobro doći da pokušaju pokupovati narodne sirotinju u Birču iz ovoj regiji, kako bi došli do još jednog mandata. Vidite, to je ta zgrada. Zvornik je sav u visokim zgradama, nema puno prostora za širenje grada. Ove podrumske prostorije koje su plavile, inače dva puta kad naraste Drina, plaćene su bastoslovno. Tu se sad nalazi teretana i možete vidjeti, ćemo na trenutak kako te prostorije izgleda. Onda ćemo čuti od našeg Miroslava ko stoji za ove operacije i kako je država oštećena za više od 2 miliona maraka netransparentnom kupovinom, iza koje naravno stoji prvi čovjek jedne srpske na ovim prostorima, to je Kostadin Vasić, ali i još neka lica. Sad ćemo ući da vidite unutra kakav je to podrum, sad je tu teretana. Nećemo ljude da treniraju, nećemo je smetati, ali to je ta teretana, ljudi treniraju. Miroslave, nalazimo se na ovoj zanimljivoj lokaciji, vi ste podnijeli krivičnu prijavu tužilaštvu. Šta se ovdje tačno dogodilo? Nismo ukazali na ovu prevaru prije nego što se ona dogodila. Prije nego što se dogodila, oni su tačno 13.5. to jest firma Dalprom je kupila od Novice Aleksića, kupila ovaj prostor za 1 000 000 maraka otprilike, i samo 32 dana posle, znači 15.6. Institut za javno zdravstvo na čijem čelu je Kostadin Vasić je otkupio od firme Dalprom, otkupio je taj poslovni prostor za 2 200 000. Treba naglasiti da je firma Dalprom, to je s njim predstavnik Dalibor i Konić, uložili su samo 50.000 maraka za kupovinu tog prostora, a 950.000 maraka su imali rok 90 dana da isplate, to je do 13.8. tačnije, da isplate taj objekat. I naravno, nisu ga isplatili, a već su ga prodali Institutu za javno zdravstvo. 1 200 000 maraka je tačna razlika nad ovim što su oni uzeli od države. To je čista dobit koji će da podijeli. Uložili su svega 50.000 do sada, 50.000 su uložili, a 950.000 nisam siguran da su još uvijek isplatili stvarnom vlasniku. I mislim da cijena od 1 000 000 maraka je negdje, ljudi kažu ovdje da je to realna vrijednost ovog objekta, znači da je 1 200 000 napravljeno samo da bi se prljavi novac oprao i da bi se uložio u izbornu kampanju. Logično je pitanje zbog čega vlada Republike Srpske uzima preko posrednika firmu. To je isto dogodilo u Trebinju kad su kupili sjedište Fonda zdravstvenog osiguranja. Kupili su preko posrednika koji nije isplatio prvog kupca, pa je na sudu to palo, tako je da je bacila u Trebinju ova poslanica SNSD-a 1 500 000 maraka. Kupili su nešto što ne mogu da uknjiže na sebe, jer taj posrednik nije isplatio prvobitnom vlasniku, sav ugovor pao, pare su nestale. Da li se i ovdje može nešto slično dogoditi, zašto vlada nije direktno kupovala prostor, već ide preko posrednika? Pa iskreno se nadam da će tužilaštvo uzeti taj slučaj, pošto mi smo podnijeli prijavu, to je tim pravnika iz Pokreta za pravdu i red iz Zvornika, ja sam podnio tu prijavu, iskreno se nadam da će tužilaštvo uzeti u rad i neka oni dokazuju sve malverzacije koje se desi. Mi imamo tu i ugovore notarske i sve ostalo. Imamo notarske ugovore, priložili smo sve argumentovane dokaze i nadam se da će tužilaštvo raditi svoj posao. A inače,
više nego očigledno da će se novac izvući vjerovatno za izbornu kampanju Jedine Srpske koja stoji. Ko je ta firma koja je učestvovala u toj preprodaji, možemo reći, između prvobitnog vlasnika i... Pa firma koja je učestvovala u preprodaji je Dalprom. Ne može se reći, to je do sad bila zdrava firma, ali zaista ne znam zašto su oni ušli po prvi put u te malverzacije političke i poslovanje sa državom. Iako su do sad imali neke ugovore i bavi se, to je prevoznička firma koja se bavi prevozništvom, ali zaista ne znam, ne bi dalje o toj firmi. Zaista ne znam što im je ovo trebalo. A bilo je 4-5, kao navode još ljudi prije firme? Bilo je na verovatno fingiranom tenderu, pojavila se tu firma i Bingo Trade i GP Divs. A ko stoji za Bingo Trade-a? Iza Bingo Trade-a stoji pomoćnik ministra, svi to dobro znamo, pomoćnik ministra civilnih poslova Siniša Ilić, koji je kadar Ujedinjene Srpske, i čak i za GP Divsa firme stoji također Siniša Ilić, on je jedan od suvlasnika registrovan u APIF-u. Kadar također Ujedinjene Srpske, isti čovjek. I Radivoje Nikolić, čovjek koji je javio se također na fingirani tender, ja ga lično ne poznajem, ali kažu također da je vjerni član Ujedinjene Srpske. Vi ovdje živite, rođeni ste u Zvorniku, ova zgrada dole, podrumi su više, koji treba da se kupe, gdje treba biti kancelarija, su više puta plavljene. Pa kad god poraste vodostaje rijeke Drine, one su poplavljene, za sad je to bilo dva puta. Trenutno, ako se ne varam, u ugovoru stoji da je to 473 kvadrata podrumskih prostorija koje su plavile dva puta. Slikaćemo se, može. Do sada, evo samo da se dječko slika. Brzo ćemo mi, hvala, živ bio. Koje su plavile do sada, tako da trebao bi neko da ispita mogućnost stavljanja. A druga stvar, da li uopšte može Institut za javno zdravstvo sa svim laboratorijama, ako planiraju da stave ovdje, da li on može uopšte da bude u stambenom objektu? I to je pod velikim znakom pitanja. Nadamo se da će tužilaštvo odraditi svoj posao i ispitati sve te navode i našu prijavu koju smo podnijeli da će uzeti u rat. Evo, Zvorničani stalno prilaze, slikaju se, dobra atmosfera u Zvorniku. Dobra atmosfera u Zvorniku. Mijenja se. Iz dana u dan sve bolje, sve više ljudi prilazi našem pokretu, evo vidite i sami da oni... Uskoro ćemo napraviti jedan intervju, prešlo je veći broj ljekara, intelektualaca, profesora, što je ovako... Jeste, na veliko zadovoljstvo ljudi koji se sami javili, skupili hrabrost, oslobodili se straha i istinski žele promjene zaista u ovom gradu. Nadamo se da će se trend nastaviti sve do izbora i da će do izbora da ćemo ostvariti dobar rezultat. A i nadamo se da će napokon policija tužilaštvo istražiti ovaj slučaj, jer smo sa svim dokumentima, imamo mi notarski ugovor, sve je predato, objavit ćemo u krivičnu prijavu, sve je dokumentovano. Sve je dokumentovano, tako je. Hvala. Ništa, hvala. Živje. Noš, nima je kad. Eto nas. Evo, samo snimam. Gdje se? Evo.